Dobrodošli. Pratite još jedno izdanje emisije Kultura. Nikšić je bogatiji za dva murala. Umjetnici Ivan Stamatović i Milena Krivokapić oslikali su fasade Filozofskog fakulteta i Instituta za crnu metalurgiju. Ivan Stamatović, autor brojnih murala u Nikšiću i Crnoj Gori, nedavno je na 15 kvadrata zide Filozofskog fakulteta ovjekovečio lik poznatog krčkog mislioca Sokrata. Mural je urađen u crno-bijelim nijansama i odiše smirujućom estetikom. Ovo je jedna od pop-up galerija koju smo realizovali naravno uz dobru volju i saradnju Filozofskog fakulteta i ovim putem im se zahvaljujemo na otvorenim vratima. Ovo je rezultat jednog procesa dogovora što bismo željeli, kako želimo da napravimo mural, šta želimo, koju poruku da pošaljemo. Prvo smo birali što bi to bio motiv, a onda i kad smo izabrali motiv, pratile šta je to glavna poruka koju treba da nosi. I iako Sokrat nije dio lokalnog kulturnog nasljeđa, Sokrat jeste univerzalno, njegova misla je univerzalno evropsko nasljeđe koje povezuje države Evrope, a poruka jeste onako pravo, jeste namijenjena studentima i mladim ljudima, entuzijastima koji kreću u nauku, koji kreću u svoj društveni život. Poruka jeste ono što Agencija za lokalnu demokratiju i njeguje godinama i što jeste princip da građani treba da se uključe u donošenje odluka na lokalnom nivou, u kreiranju svog života na lokalnom nivou kroz učešće u društvenom i političkom životu i Sokrat definitivno nije dio lokalnog nasljeđa. A što ćemo reći o autoru? Iako Sokrat nije, također gledali smo da autor bude neko ko na neki način predstavlja dio lokalnog kulturnog nasljeđa. Njega je radio Ivan Stamatović, koji već dugo vremena radi murale u Nikšiću, ukrašava Nikšić upravo sa motivima koji predstavljaju lokalno kulturno nasljeđe, od Vita Nikolića, Miladina Šobića, Kralja Nikole, Dragana Radulovića i svih nekih znamenki nikšićkog kulturnog života. Tako da jesmo uključili taj segment lokalnog kulturnog nasljeđa. Koliko mu je trebalo da odradi ovaj mural? Bila sam tu, bila sam dok je rađen, trebalo mu je 3,5 sata. Drugi mural je isključiva inicijativa Instituta za crnu metalurgiju, odnosno njegove odgovornosti prema društvenom životu i onome što institut njeguje godinama, a to je davanje prostora za rad umjetnika. I ideja o tom muralu Vita Nikolića na institutu je isključivo njihova. Mi smo samo podržali umjetnicu u realizaciji kroz Klink projekat. Naravno, čeka nas jedan sjajan događaj 8. novembra od 5 časova popodne, gdje nas očekuje jedan multimedijalni kulturni program i otkrivanje murala i detalja o njemu. U okviru projekta planiran je i forum za lokalne kulturne institucije, kulturne djelatnike, umjetnike i grupe mladih, u čijem će fokusu biti njegovanje pristupa u kreiranju i biranju sadržaja kulture i povećanje svijesti u kulturnom nasljeđu i načinu njegovog promovisanja. Kulturno nasljeđe koje povezuje evropske različitosti, odnosno različitosti lokalnih zajednica, uključuje 10 partnera i 7 zemalja, 9 opština, Nikšić je jedna među njima, fokusiran je na promociju i zaštitu lokalnog kulturnog nasljeđa i podsticanje zajedničkog osjećaja da smo svi na jednoj velikoj mapi kulturnoj Evrope. Kad smo doživjeli ovoliki entuzijazam građana da žele da se uključe, od osnovne škole, Olga Golović, preko srednjih škola, kao što su gimnazije ili farmaceutska, zahvaljujem pritom profesoricama koje su njihove mentorke bile,
do umjetnika, svakako vidimo da postoji volje i težnje građana da promoviš ono što je lokalno kulturno nasljeđe, ono što je lokalni pečat. Projekat Kulturno nasljeđe kao spona različitosti Evrope, osim u Crnoj Gori, sprovodi se u 7 država. Ovaj projekat finansiran je kroz EU program Evropa za građane, koji sprovodi Evropska, odnosno Balkanska mreža za lokalnu demokratiju. Repertoar za novembar programa Nikšićka kulturna scena biće u znaku 16. Međunarodnog festivala glumca, koji će se održati od 28. novembra do 3. decembra. A Muzička škola Dara Čokorilo obilježit će Svečanom akademijom 71. godinu rada. Na preskonferenciji predstavljeni su kulturni sadržaji za novembar, raznovrstan repertoar sa brojnim programima. Najviše će uživati ljubitelji filmskog i pozorišnog sadržaja. Ključni događaj je 16. Međunarodni festival glumca, koji će se održati od 28. novembra do 3. decembra. Ovogodišnja teatarska smotra biće jedna od boljih festivalskih izdanja, najavio je direktor Nikšićkog pozorišta Zoran Bulajić. Program čini 6 predstava, 5 u takmičarskom dijelu i na završnoj večeri festivala uz dodjelu nagrada Nikšićko pozorište izvršće Gospodsku krv. Festival ćemo otvoriti sa predstavom teatra Exit, kauboji, predstava koja je imala više od 500 izvođenja, traje duže od decenije na sceni i na repertoaru ovog pozorišta. Na završnici u takmičarskom dijelu također ćemo po selekciji ovog festivala imati predstavu Aj Carmela ratnog teatra Sartre. Između ove završnice, početka i završnice festivala, imat ćemo novije produkcije. Druge večeri će gostovati predstava Kozocit, autorski projekat Vide Ognjenović, a treće večeri Kruševačko pozorište će se predstaviti sa predstavom I svaki put kao prvi. Četvrte večeri u okviru festivalskog programa predstavit će se Crnogorsko narodno pozorište sa predstavom Smrt i djevojka. Institucija koja kvalitetom svojih sadržaja doprinosi Nikšićkoj kulturnoj sceni je i Muzička škola Dara Čokorilo. Ove godine ustanova obilježava 71. Godinu postojanja. Svečana akademija biće održana 15. novembra u podne, a biće to prilika da škola sumira realizovano između dva praznika. Već sada su evidentni sjajni rezultati učenika i profesora na državnom i 22 međunarodna takmičenja. 15. novembra 1948. godine u prizemlju kuće Gardaševića, ulici Vuka Karadžića, zapisane su prve note na tablama muzičke škole. Tada su upisana 44 učenika na dva odsjeka, na odsjeku za klavir i odsjeku za violinu. Škola je rasla zajedno sa našim gradom i iz male državne škole stasala u školu za osnovno i srednje muzičko obrazovanje Dara Čokorilo, koja je ove godine upisala 613 učenika. Od tih 613 učenika, 587 se školuje u osnovnoj muzičkoj školi, stiče obrazovanje na 11 obrazovnih programa. Ostali su u srednjoj muzičkoj školi i obrazuju se na 9 obrazovnih programa. U saradnji sa Crnogorskom kinotekom, ciklusom filmova biće obilježeno 70 godina od nastanka Lovćen filma. 4 filma. Filmovi iz Crnogorske kinoteke, Lažni car i Zle pare, biće prikazani 18. i 19. novembra, a 20. i 22. filmovi Kapo, italijansko-francusko-jugoslovenske koprodukcije i poznati kultni film Lovac na jelene iz 1978. godine. Novembarski repertoar upotpuniće i promocije knjiga. Predstava za djecu Herkules biće obilježen i Međunarodni dan borbe protiv fašizma i antisemitizma. Hor Zahumlja imaće 3 gostovanja. Biće upriličena izložba posvećena Jaseru Arafatu, autorsko veče Borisa Jovanovića Kastela, obilježen jedan veliki rođendan Njegošu, gospodaru i pisu. Udruženje boraca Nora i antifašista Nikšića krajem mjeseca organizovat će opštinsko takmičenje ekipa osnovnih i srednjih škola u kvizu Crna Gora i njena sloboda, a bit će upriličena i tribina Kultopis. U organizaciji udruženja boraca Nora i antifašista Nikšić i javne ustanove Zahumlje promovisana knjiga Ratni dnevnici 1942-1944. Koautora Katarine Garibović-Lalović i Pera Lalovića.
Ratni dnevnici Katarine Kaje Garibović-Lalović i Pera Lalovića najvećim dijelom odnose se na njihovo učešće u redovima boraca 7. Banijske udarne divizije. Od kada su postali borci 7. brigade, od jeseni 1942. do njihovog odlaska 1944. godine, brigada je gotovo svaki dan bila u nekom borbenom rasporedu. Kako je istakao predsjednik UBNOR-a i antifašista Nikšića Slobodan Mirječić, dnevnik Kaje i Pera je najljepši spomenik Banijskoj brigadi. Možemo reći da je njihov životni put i njihovo djelo od strašene do posljednjeg dana njegovog puta bio veličanstven za divljenje. Ovo je možda jedan od posljednjih ratnih dnevnika koji poslije toliko godina postoji jedno pomalo nevjerovatno pitanje kako se partizanska narodna vojska uspjela ne samo suprotstaviti nego i pobijediti nadmoćne sile velikih fašističkih država u saradnji sa domaćim izdajnicima. Rijedak je slučaj da djevojka i mladić koje je rat zbližio i povezao za čitav život pišu ratne dnevnike i da ih uspiju sačuvati sve dok ih njihovih nasljednici nisu objavili u zemlji u kojoj su njih dvoje ratovali i u kojoj su se zavoljeli. Kako ističe urednik knjige Dragutin Lalović, ovo je projekat koji je davno najavio, ali ga je uspio dovršiti krajem prošle godine. Opraštajući se od svoje majke koja je umrla 2007. godine, zavjetovao da ću objaviti ove dnevnike. I pritom svih ovih godina, kao što vidite, to je već punih 12 godina prošlo, sam se pitao kako je moguće da ja njih nisam uspio uvjeriti sve ove godine da oni to sami naprave. Da ta imena, mislim, s kojim sam se ja mučio, nikad nisam bio siguran da li sam pogodio ili nisam pogodio, svi ti događaji, sva ta sela, sva ta čuda kroz koja su prošli, da li ja to dobro, mislim, dešifriram ili ne, to su oni, nisam mogao čak, dakle, nikoga ni pitati od njih. Budući da sam ja neka vrsta ipak profesionalca, ja nisam mogao samo čitati te dnevnike, nego sam pročitao sve moguće dnevnike koje sam našao, bolje rečeno dnevnika i nema, nego imate sjećanja. Organizatori događaja su Udruženje boraca Nora i antifašista Nikšića i Javna ustanova Zahumlje, a u okviru novembarskog repertoara Nikšićke kulturne scene. U Nikšiću postoje stvaraoci koji svoje radove rijetko publikuju, a imaju zvaničnu potvrdu da vrijede. Takva je Erijeta Lekićević, spisateljica, slikarka, pjesnikinja, koja piše i predloške za dramske predstave i izrađuje nakit različitim tehnikama. Nikšićanka Erijeta Lakićević, profesorica književnosti, dugogodišnji prosvjetno-pedagoški rad u učionici zamijenila je prosvjetno-pedagoškim, kreativnijim i njenom nervu bližim u biblioteci u prvoj srednjoj stručnoj školi. Od ranog djetinjstva Erijeta nosi veliko breme s one strane čula, izvan vidljivog, čujnog i opazivog. A kada breme postane preteško, nastaju priče, pjesme, drame, pozorišne predstave, crteže, slike, niz unikatnih detalja, dekorativnih i nosivih, koji pripadaju primijenjenoj umjetnosti i umjetničkim zanatima, na kojima su i riječ, i slika, i drama. Njen potpis je na zbirkama priča Breme i kradljivac vremena, poeziji, crtežima, slikama rađenim akvarelom i enkaustikom, kombinacijom tradicionalnih i savremenih žanrova i stilova. Autorka je i pozorišnih predstava, između ostalih, Samo opušteno, Svako vrijeme ima svoje feme, zatim unikatnih ručnih radova različitog oblika, dizajna i namjene, od pokućstva do nakita. Gdje god sam radila, ja sam radila predstave. I uvijek sam pisala sama scenarija za te predstave. Osim možda u ekonomskoj školi, radila sam odlomak jedan iz Koštane od Bore Stankovića. Veoma volim pozorište i rado bih i pisala drame i sve. Ali evo, ja sam mislila neki nestalni duh, pa čim se zadovoljim nečim, prelazim odmah na nešto novo što me zainteresuje i tako. Imam ja tu nekih ideja u glavi, ali treba to realizovati. Sjesti pa realizovati, ali za sve treba vrijeme. Dobro, i sad u mojoj školi isto vodim dramsku sekciju.
Napisala sam dva skeča, u stvari tri. Zemljotres, vjenčanje i penzioneri. Stvarno sjajni skečevi, tako to su bile ovacije kada prošle godine veća talenata kada je bilo u Zahumlju. Šta ste vi prvo objavili? Koji od ovih knjiga je bila prva? Da li kratke priče, da? A Breme, to je? Knjiga Breme. To je zbirka, je li tako priča? Jeste. Obje knjige su zbirke. Ovaj, baš juče kad sam nešto pregledala, to je slučajno, obje imaju po 14 priča. Ta knjiga Breme sadrži temu o ženi sa sela, sa naših crnogorskog sela. Kao mlađa nikad nisam bila u kontaktu sa selom. Za mene je selo bilo nešto daleko, nešto neistraženo, možda neki idilični motiv sa slike. Međutim, životne okolnosti su mi nametnule da stupim bliski kontakt sa selom. I tada sam osjetila nešto, neku povezanost, duboku, suptilnu povezanost sa selom. Nikad ga nisam doživljavala na jedan trivijalan način. Osjetila sam ljepotu življenja tamo, ali kako sam sve češće išla tamo, otkrila sam da ispod te ljepote življenja u stvari se krije velika težina življenja, opstajanja. Tu vladaju neki posebni, nepisani, moralni zakoni. I ovaj, da na tom selu prošlost dugo živi, mnogo duže nego u urbanoj sredini, i da se nikad sadašnjost i budućnost ne mogu posmatrati ni doživjeti ako nijesu u harmoniji sa tom prošlošću. E, da li se ta izvornost, taj iskon koji jako živi u selskoj sredini našao i u vašoj drugoj knjizi, Kraljevac vremena, ili je to neka urbana priča? Da, priča. Upravo urbana priča. Ovdje ne posmatram ljude, da ih procjenjujem. Mislim da bi mi i psihologija dobriša. I znam mnoge usamljenike. I uvijek sam se pitala kako oni vode život. Kako oni mogu da ostanu sami sa sobom. Kako oni popunjavaju vrijeme. Šta su njihove želje, šta su njihove nade. Kako oni završavaju na kraju. Koliko je to selo, ta čistota, ta izvornost, pa neka su i tegobne, koliko je to sve bilo motiv na vašim platnima, jer vi ste i slikar. Da li jeste ili je to bilo nešto drugo? Gledajući sad... Pa nije, da vam pravo kažem, nije mi to bio motiv. Što se tiče slikanja i crtanja, uglavnom radim portret. Ali radila sam i enkaustiku. Znači sve novo nešto kad se pojavi, to onako privuče pažnju i prosto je za mene izazov da vidim mogu li ja to. I onda ja to radim jedno vrijeme dok mi ne dosadi i odmah prelazim na nešto drugo. Eto, pišem poeziju, planiram da u neko dogledno vrijeme kad pokupim dovoljan broj pjesama objavim i zbirku. Poezija. Evo ovako, slikate i slike poklanjate. Radite nakit i to poklanjate. Radite, evo, i to je slikanje enkaustiku i to poklanjate. Pravite pozorišne predstave i to je poklon. Jer bude, pa nestane. Te dramske tekstove, ukoliko nemate namjeru da ukoričite, i oni će biti bili pa prošli. I imate riječ koja je ukoričena. Pa ipak za mene je najtrajnija riječ. Ona vječno ostaje, zaista. E pa da čujemo sad jednu od tih, po vašem izboru, poetskih riječi. Ima li šta ljepše poetskih riječi? Znate li stihove na pamet ili ih čitam? Ne, ne čitam ih. Evo, izaberite. Svejedno je sada. Mogla bih sada otići, da se ne okrenem. Da ne mahnem ni jedan jedini put, da ne uzdahnem za ovim zbunjenim svijetom. Mogla bih sada otpjevati lament nad srušenim bedemom iluzija, nad varkama i lažima života.
nad čudesnom njegovom ljepotom. Svejedno je sada, kada su nestali žutnje puni daleki vjetrovi, kada me nadigraše snovi uzaludni, sada, kada su smiješni svi razlozi, svejedno je. Erijeta Lakićević je nagrađivana za svoje priče, njeni stihovi su još na nepoznatoj adresi, njen novi izazov je grnčarstvo, jedan od najstarijih zanata. Biblioteka je za nju hram knjiga, ali i radionica u kojoj kreativci učenici proizvode lijepe stvari sa lijepom misijom. Svoje radove potpisuje unutarnjim psihološkim ehom i čudesnim tragom značenja koja posmatrača i slušača asociraju na svjetove u kojima uživaju darovima privilegovani. Čuđenje za Erijetinu umješnost traje. Za zlatne ruke koje i na kamenu i drvetu, glini i metalu, kao na papiru i svili, konopom, silkom, kožom, žicom, kao koncem, vezu, zlatan vez. A svestranu umjetnicu breme kojim je rođenjem nagrađena tjera na hod ka novom. U tom bremenu su muka i ljepota stvaranja i draž i ljepota darivanja. Gledali ste emisiju Kultura. Do naredne srijede i novih priča, srdečno pozdrav i svako dobro.